Uoči dana oslobođenja Bačke Palanke i dana opštine Bačka Palanka, delegacija Skupštine opštine na čelu sa zamenikom predsjednika opštine Aleksandrom Borkovićem položila je vence na spomen obeležja palim borcima u narodno-oslobodilačkoj borbi u Drugom svetskom ratu. Delegacija opštine Bačka Palanka povodom 20. oktobra, dana oslobođenja Bačke Palanke, polaže vence na spomenike palim borcima u narodno-oslobodičkom ratu 1941. do 1945. povodom oslobođenja. To je jedan od načina da pokažemo poštovanje prema svima onima koji su dali svoje živote za našu slobodu. Ove godine slavimo 75 godina od oslobođenja, jedan važan jubilej, i to je samo deo naše tradicije i istorije na što smo zaista posebno ponosni. Ovim činom želimo da pokažemo da i u teškim okolnostima se treba boriti za prave vrednosti, za prave stvari, da je ovo putokaz i nama i našoj deci, da se za svoju porodicu, za svoj grad, za svoju otadžbinu treba boriti i da u svakom slučaju treba težiti pravim životnim vrednostima, a sloboda je jedna od najvećih životnih vrednosti. Nakon spomenika doktoru Mladenu Stojanoviću, koji se nalazi u krugu Bačkopalanačkog doma zdravlja, delegacija Skupštine opštine Bačka Palanka vence je položila i na spomen obeležja Baza Stojakovića, Partizansko groblje i spomenik Čamac, koji se nalazi na izlasku iz Bačke Palanke prema Novom Sadu, i spomenik Pet prstiju u Novoj Gajdobri. Povodom dana oslobođenja Bačke Palanke i dana opštine, u nedelju 20. oktobra u hotelu Fontana bit će održana svečana sednica Skupštine opštine Bačka Palanka, na kojoj će ovogodišnjim dobitnicima biti uručene oktobarske nagrade, najviše priznanje koje opština Bačka Palanka dodeljuje.